Kao i prethodnih godina i u 2008. godini, asfaltiranje ulica je jedan od prioriteta seoskih mesnih zajednica. Posle usvajanja budžeta opštine i finansijskog plana Direkcije za izgradnju, na red su došli tenderi za izbor izvođača radova. Danas su u Direkciji otvorene ponude za asfaltiranje po jedne ulice u pet sela, Donjem Vidovu, Sikirici, Rataru, Raševici i Lebini. Za svako selo ponude su dale tri firme, preduzeće za puteve iz Niša, Put iz Jagodine i Transkop iz Paraćina. Ponude je otvorila komisija sastavljena od po dva predstavnika ovih mesnih zajednica i Direkcije. Sem za ulicu u Raševici, gde je najnižu ponudu dalo preduzeće Put iz Jagodine, za sva ostala sela najniža je ponuda Transkopa iz Paraćina. Predstavnik Direkcije je međutim objasnio prisutnima da izvođači neće biti birani samo na osnovu ponuđene cene, već i na osnovu opremljenosti i ispunjavanja drugih uslova iz tendera. Predstavnici mesnih zajednica ističu da je sem u Raševici, gde će ovo biti prvo asfaltiranje, do sada dosta urađeno na asfaltiranju seoskih ulica. To je prva ulica koju asfaltiramo. Do sada, znači, nismo asfaltirani ništa. Ove godine ćemo asfaltirati ulicu jednu od takozvanog Borivoja Svirata, to je od ulaza u Raševicu, znači iz Paraćina, pa desno. Dužina ulice je negde oko 400 metara. Nije imamo projekat za kilometar i po puta urađen. U ovom trenutku opština je odvolila iz svog budžeta 2,5 miliona. Radit ćemo prioritetno tamo prema groblju, zato, a iz nacionalnog investicionog plana, kad budu stigla sredstva, nastavlja se ostatak. Na veliko zadovoljstvo članova mesne zajednice, a nadam se i samih građana našeg sela, krećemo sa prvom ulicom koju ćemo asfaltirati. Trenutno je to dužina od 270 metra, radi se i projektna dokumentacija za još dve ulice u toku ove godine i nadam se da će to biti realizovano sve. To je ulica ostala projekat od prethodne mesne zajednice, nalazi se na raskrsnici, pošto je planirano Gornje Vidovo, Donje Vidovo, ta ulica spaja centar sela sa planiranim, znači, putem Gornje Vidovo, Donje Vidovo. Već od sutra Direkcija počinje sve potrebne provere pristiglih ponuda kako bi komisija uskoro mogla da izabere izvođače radova. Predstavnici Direkcije su danas istakli da su se ponude date na tenderu uklopile u planirane cene, što je odlično jer nema potrebe za ponavljanjem tendera.